A Petrović. Duga lopta Petrovića ka Kleo, međutim brži od njega Slavoljub Đorđević, greši oči, kako prilika za Partizan, 1:0! Moreira 1:0, 6. minut, kakva greška kapitena Crvene zvezde. Smiljanić, Ilije Vilinkov, evo sada Tomića, evo prilike za centar šut, šansa za Tejga, velika prilika i Partizan vodi sa 1:0. Opet taj princ Tejgo. Delirium na jugu, Partizan od 62. minuta vodi sa 1:0, videli ste i Alberta Nađa. Tejgo postiže gol i svoje treće 100% šanse. Ljut je naravno Prosinečki na svoje odbrambene igrače, nisu dobro reagovali. Milan Vilotić sada prilazi, jeste. Dakle, Prosinečki očigledno želi da pojača odbranu s obzirom da Partizan... Da, šansa za Partizan i 1:0, šansa za Partizan i 1:0. Šansa za Partizan i 1:0, strelac je Vukić. Zvonimir Vukić, 1:0 za Partizan. Zvezda je lagano izgubila loptu. A kod gola, Dejan, rekao bih da praktično Bajković nije mogao puno. Da li može sada? Ne može, 2:0. Lopta je u mreži 2:0 i čini se da je sve rešeno, a strelac Šćepović. Eto, posrećilo se i njemu u 78. minutu. Da li je ovo možda posljednja prilika za fudbalere Crvene zvezde da dođu do gola? Bešović, Kadu, opet loptom nazad, ponovo do Bešovića, formirana naravno sad odbrana Partizana, Mikić, Borka prihvata loptu, Borka, Kadu i 1:0 za Crvenu zvezdu, neverovatno! Kadu u 90. minutu. Ipak vide smo gol. Čini mi se da Partizan ima blagu prednost i ono što u čemu dominira, i to je zaista uočljivo, da zaista imaju samopouzdanje i to se vidi od prvog trenutka, bez obzira na sve ove stvari koje okružuju. Samo da vidimo ovo, opasan napad, Mitrović, 1:0 za Partizan! 1:0 za Partizan, Aleksandar Mitrović, kakav debi! Ne vidi to Lazović, iako mu pokazuju, Lazović je spustio glavu, ide 16 sada dobar centar, šut i 1:1! Kakav početak derbija, Kasalica! Kakav početak derbija! Evo Lazara Marković, ali još jedno su potvrdili najveći talent srpskog fudbala. Pogledajte kako ulazi 16-terac, još jedan centar, šut, 2:1 za Partizan! Kakav derbi! Autogol! Jovanović! Kako je Lazar Marković se iskupio za onu grešku malo pre, sjajno je protrčao pored Mijailovića. Greši Kasalica, dolazi lopta do Mitrovića, međutim ispravlja svoju grešku napadač Crvene zvezde uz pomoć Spajića. Mladenović. Ulazi Mladenović u sredinu, ima Milijaša, odlučio se za Luku Milivojevića, ima prostora za udarac, Milivojević, biće 2:2! Luka Milivojević, 49. minut! Treći gol Milivojevića u šampionatu, sjajan udarac, sjajan ponovo početak drugog poluvremena! Ali tu se naravno postavlja pitanje i fizičke pripreme, postavlja se i pitanje koncentracije. Kasalica, ušao je Kasalica! 3:2! Milijaš! Kakva utakmica! Sjajno je prošao Kasalica po desnoj strani, centrirao
postiže treći gol za Zvezdu. Petorica igrača Crvene zvezde u živom zidu. Mažić insistira na početku 90. minuta da Jojić tek na njegov znak može da izvede slobodan udarac. Ulazi tu čak i Vešović kao šesti fudbaler za izborvoće. Tu je sa Ivanovim. Jojić 1:0. 1:0 u 90. minutu. Jedan detalj može da odluči derbi. Da li će junak biti Miloš Jojić? Bodrili su ga saigrači, očigledno i izuzetan specijalista za slobodne udarce. Jojić dovodi Partizan u vođstvo i ono što će biti sada najveći problem do kraja meča je kako zaustaviti publiku da ne utrči u teren. Do sada je utakmica bila na najvišem nivou. Milijaš, brani Stojković, Ninković, još i Banika i 1:0, autogol! Upravo čovek koga smo hvalili, Milan Obradović, iskusni Obradović. Nikola Grinčić u 27. minutu izveo fantastičan slobodni udarac i doveo svoj tim u vodstvo od 1:0. Ova Zvezda je uspostavila pas igru, ali meč izgubio je na brzini i na ritmu. Ipak, gosti su došli do izabečenja, zahvaljujući poklonu odbrane Partizana, a strelac je bio Mrđan. Zvezda je bila zadovoljna, ali ne i Partizan koji je žarko želeo pobedu, a nju je doneo Nemanja Čolić. Prvenstvena trka još uvek nije